Specijalnog suda je naš novinar Nikola Radišić. Nikola, kaži nam da li je počelo i kako izgleda ovo pripremno ročište? Pa i jeste i nije. Naime, zvanično nije počelo, iako su se svi okupili i počeli rad. Naime, još uvijek se utvrđuje da li postoje te procesne pretpostavke za početak pripremnog ročišta. Advokati imaju brojne primjedbe, ključno se tiče toga da im nije omogućeno da porazgovaraju sa svojim branjenicima i da zbog toga neće dozvoliti da se počne sa pripremnim ročištem dok im se to ne omogući. Također to znači i da su sva osmorica optuženih u ovom procesu, da se nalaze trenutno u sudnici broj 1 na optuženičkoj klupi, a to znači da su ovoga puta po prvi put iz Požarevačke Zabele izvedeni Milorad Ulemek, Zvezdan Jovanović i Dušan Maričić, dok se preostala petorica nekadašnjih pripadnika JSO dovedena iz pritvora. U svakom slučaju, dakle, mere obezbeđenja su pojačane ovde i ispred specijalnog suda i u samom specijalnom sudu, upravo zbog toga što su tri osobe koje su osuđene za ubistvo nekadašnjeg premijera Srbije Zorana Đinđića dovedene ovde u sudnicu. U svakom slučaju, oni su na optuženičkoj klupi okruženi velikim brojem sudskih stražara. Kako čujemo, ova trojica se nalazi u robijaškim uniformama, ali niko od njih nije vezan. Uslovno rečeno, mogu slobodno da komuniciraju, ali ipak ne mogu da dođu jedan do drugog zbog prisustva velikog broja sudskih stražara. Ono što je takođe ovde bitno, to je da je optužnica podneta ove godine, da se radi o pobuni jedinice specijalne operacije u novembru 2001. godine i da se u optužnici navodi da je jedinica na ovakav način ugrozila bezbednost zemlje i ustavni poredak. Kako nam je tada rekao specijalni tužilac Miljko Radisavljević, pošto se u javnosti spekulisalo da je pobuna JSO predstavlja uvertiru za ubistvo Zorana Đinđića, oni nisu došli do tih podataka, ali su došli do zaključka da su na ovakav način organizacijom ove pobune učesnici te pobune shvatili sve mane sistema i da im je to kasnije pomoglo da osmisle atentat upravo na Zorana Đinđića. Ja ću vas podsjetiti to da je prvu krivičnu prijavu za pobunu u jedinici specijalne operacije napisao advokat porodice Đinđić Srđe Popović. Na toj optužnici se pored imena ljudi koji se sada nalaze na optuženičkoj klupi nalazila još dva, a to su tadašnji predsednik vlade Vojislav Koštunica i tadašnji načelnik vojne bezbednosti Aca Tomić. Međutim, oni nisu na ovoj optužnici. Kako nam je tada prilikom podizanja optužnice objasnio Miljko Radisavljević, oni se na njoj ne nalaze zato što su na optužnici, kako je rekao, samo ljudi za koje su pronađeni dokazi da su učestvovali u pobuni i u njenoj organizaciji. U svakom slučaju, pripremno ročište koje treba da počne svakog trenutka u toj zvaničnoj formi trebalo bi da traje i naredna dva dana, a kako i zbog čega objasnit će nam portparolka suda Maja Kovačić-Stanić. Za danas, sutra i preko sutra zakazano je pripremno ročište. To ročište ne odvija se u prisustvu javnosti. Na ročište su pozvane stranke, znači tužilac, branioci i optuženi, i očekuje se da će se oni izjasniti o optužnici u smislu šta je sporno od činjeničnih tvrdnji u optužnici, šta nije sporno, koje dokaze bi trebalo izvoditi na glavnom pretresu, a koje ne. Predložit će i nove dokaze, eventualno odbrana, u zavisnosti od toga, kažem, šta je sve u optužnici sporno.